Među potpisanim ugovorima prvog kruga natječaja je i plan razvoja turizma. Kontinentalna Hrvatska ima što ponuditi turistima i to je svima poznato. Ali koliko ovakvih prizora nudi prostor uz Dunav, Dravu i Muru i što bi se još moglo napraviti, to za sad ne zna nitko. Europska je unija stoga odlučila prvo financirati izradu osnovnih pravila razvoja kontinentalnog turizma s oko 400 tisuća eura upravo iz programa IPA prekogranična suradnja Hrvatska-Mađarska. Prvi puta da je Europska komisija iz Brisela odlučila da se u jednom prekograničnom programu ne krene odmah automatski na konkretne turističke projekte, nego prvo su željeli da se napravi jedna zajednička strategija razvoja kontinentalnog turizma koji se zove krovni plan turizma. To je jedan projekt u kojoj regionalna razvojna agencija Slavonije i Baranje, što ja volim reći, izašla van svog dvorišta s obzirom da će se odnositi na 8 naših županija i na 3 mađarske županije. So what's important is that every future project tourism project that is going to get funding from the Hungary-Croatia cross-border program have to take into account the foundings of this project. I mađarski partneri iz Nač Kanjiže i Pečuha vjeruju da u kontinentalnom turizmu ima novca. Turizam je gospodarska grana koja se prije krize u svijetu razvijala brže od svih. Svi se nadaju da će tako biti i nakon krize. Regija ima što ponuditi. Drava, Danube area and the surrounding areas are representing high nature value. This is an untouched area with no significant industry. So it is a huge potential for future ecotourism development projects. Kad konačno zasija i 28. zvjezdica na europskoj zastavi, Hrvatskoj se otvaraju i strukturni fondovi Unije. Ali u prekograničnim programima sa susjedima koji su dalje od europskih ulaznih vrata, još nekoliko godina teći će i novac predpristupnih fondova, koji ne treba zaboraviti.